Načelnik opštine Pale Boško Jugović izjavio je da su na današnjoj sjednici Skupštine usvojene tri važne izmene regulacionih planova koji se odnose na izgradnju savremene zgrade Policijske uprave Istočno Sarajevo, početka izgradnje hotela Jahorina, kao i tržnog centra na području lokaliteta Koran 3. Jugović je novinarima rekao da jedan od bitnih donesenih zaključaka na sjednici jeste upravo izmjena regulacionog plana za izgradnju savremenog objekta Policijske uprave Istočno Sarajevo, koji će biti izrađen na površini od 5000 kvadratnih metara funkcionalnog prostora u kojem će biti smještene sve ostale organizacione jedinice u Palama. Ono što je važno naglasiti da je to jedan od najbitnijih današnjih zaključaka, da se usvoji izmjena regulacionog plana, da se objekat planira graditi pored sadašnjeg objekta na lokalitetu gdje je parking iznad, da se radi o zaista najsavremenijem objektu od cirka 5000 kvadratnih metara u koji će biti smještene sve institucije policije, znači uključujući saobraćajnu policiju, policijsku stanicu Pale, interventnu jedinicu i kompletnu policijsku upravu, i mi smo ušli u fazu izrade idejnog rješenja i u narednih mjesec do dva će se planira biti završena kompletna dokumentacija i onda ulazimo u finansiranje. Zato što sve radi u koordinaciji sa policijskom upravom, sa ministrom unutrašnjih poslova i vladom, i to je definitivno odluka. Oni su ti koji su dali prije svega idejno rješenje kakav taj objekat, zato što se radi o specifičnom objektu, specifične su instalacije, obaveze, posjedovanje određenih kancelarija, sala i svega toga, i oni su aktivno učestvovali, oni su čak tvorci. Ono što mogu da naglasim, da je policijska uprava na čelu sa načelnikom tvorac idejnog rješenja, odnosno on dostavlja sam oblik, izgled i raspored prostorija. Na sjednici Skupštine opštine Pale razmatrana je i informacija o epidemiološkoj situaciji na teritoriji ove lokalne zajednice, gdje je konstatovano da je stanje zadovoljavajuće i da se građani pridržavaju svih propisanih mjera.